Kao i prethodnih godina i ove godine je pokrajinski sekretarijat opredelio sredstva za uređenje kanalske mreže na u cilju odvodnjavanja na teritoriju opštine Šid. I znači prošle nedelje je potpisan, odnosno ove nedelje je potpisan ugovor na osnovu koga su opredeljena sredstva za što sam rekao, za održavanje kanalske mreže u cilju znači odvodnjavanja. Ukupna vrednost, da kažem, ugovora je tačno 10 miliona dinara, s tim što pokrajinski sekretarijat učestvuje sa negde oko 4 miliona i 200, a ostala sredstva su, znači, opštine Šid. Opština Šid se prijavila na konkurs koji je bio u martu mesecu i na osnovu tog konkursa, znači, ovi ugovori su svi sprovedeni i dodeljena su sredstva. Radovi će biti izvedeni kako je namenjena sredstva na kanalskoj mreži u katastarskoj opštini Batrovci, znači na poljoprivrednom zemljištu, znači gde se kanalska mreža nalazi. Radit će se znači prokopavanje kanala, odnosno čišćenje postojeće kanalske mreže, tarupiranje znači biljnih ostataka koji se nalaze u kanalima i košenje kanala, i na kraju će se uraditi hemijsko tretiranje znači kanala sa hemijskim sredstvima radi znači uništavanja korova, odnosno postojećih biljnih vrsta koji su iznikli na kanalima. Jel možete da nam kažete zašto se opština opredelila baš za katastarsku opštinu Batrovci? Pa opredelila se s ciljem da dugo nisu rađeni u toj katastarskoj opštini nisu rađeni, dugi niz godina nije rađena na tom delu održavanje kanalske mreže, a u cilju da je taj deo katastarske opštine nizak, ima visok nivo podzemnih voda, kada dolazi do padavina, kanali moraju biti barem delimično u funkciji kako bi odvodnjavali taj višak vode i znači voda, da se jednostavno da se omogući da ta voda ode znači prema sa njiva i da njive koliko i toliko pri velikim padavima, odnosno to se najviše javlja u zimskim, odnosno prolećnim periodima kada su velike padavine, znači da se taj višak vode odvodnjava, a to je zemljište nisko i samim tim je podvodno zabarivanju i držanju, odnosno voda ostaje na parcelama, što svakako nije dobro za useve i za biljke.